U posljednjem biltenu policijske stanice Visoko navodi se da na području općine Visoko u četvrtak 9. novembra nije bilo prijavljenih krivičnih djela. Između ostalog, policijski službenici kontrolisali su 43 vozača i vozila, kojom prilikom je izdat ukupno 21 prekršajni nalog. Prema strukturi prekršaja, 10 vozača je sankcionisano po zavedenoj akciji od strane policijske stanice Visoko, obaveze vozača prema pješacima, 2 vozača su zatečena da upravljaju vozilom pod utjecajem alkohola, 1 vozač je zatečen da upravlja vozilom pod mjerom zabrane upravljanja motornim vozilom, dok se ostali prekršaji odnose na nepropisno parkiranje, prekoračenje brzine, neposjedovanje potrebne opreme i drugo. Na zahtjev građana izvršene su i 2 intervencije. U svim navedenim slučajevima intervenisali su policijski službenici i protiv počinilaca preduzeli zakonom predviđene mjere i radnje. Kada je riječ o radarskim kontrolama tokom vikenda, one će biti na 9 lokacija na području općine Visoko. U subotu 11. novembra radarski uređaj će biti od 9 do 10 sati i 30 minuta na lokalnom putu Malo Čajno, zatim od 11 do 12 sati i 30 minuta lokalni put Tramošnjik, od 15 do 16 sati i 30 minuta lokalni put Kalotići i od 16 sati i 30 minuta do 18 sati lokalni put Bradve. Mobilni radar od 8 do 12 sati na regionalnom putu Visoko Kiseljak u mjestu Grajani, od 12 do 16 sati regionalni put Visoko Kiseljak, mjesto Zagorice. U nedjelju 12. novembra radarski uređaj od 9 sati do 10.30 lokalni put Donje Moštre, od 11 do 12 sati i 30 minuta lokalni put Bradve, od 15 do 16 sati i 30 minuta lokalni put Ramošnjik i od 16.30 do 18 sati lokalni put Malo Čajno, dok će mobilni radar od 8 do 12 sati u nedjelju biti na regionalnom putu Visoko Kakanj u ulici Kakanska i od 12 sati do 16 sati regionalni put Visoko Kiseljak u mjestu Buci.